U Novom Sadu danas oblačno sa kišom. Jutarnja temperatura iznosila je 11 stepeni, najviša dnevna 14. Duva severozapadni povetarac brzinom od 2 metra u sekundi. Vazdušni pritisak 1017 milibara. Sutra u našem gradu oblačno vreme. Jutarnja temperatura će biti 8, a najviša očekivana dnevna 13 stepeni. Duvaće severozapadni povetarac brzinom 3 metra u sekundi. Vazdušni pritisak će biti povišen 1027 milibara. Od nedelje u Novom Sadu razvedravanje i dosta sunčanih intervala sa temperaturama u granicama proseka za treću dekadu oktobra. Jutarnje će biti u intervalu od 1 do 8 stepeni, a maksimalne dnevne kretaće se između 13 stepeni do nedelje i 15 do kraja ovog perioda. Usled biometeoroloških prilika opre se savjetuje osobama sa respiratornim oboljenjima. Moguće su izvesne tegobe kod srčanih bolesnika, pa im se preporučuje smanjena fizička aktivnost. Od meteoropatskih reakcija mogu se javiti nervoza i smanjena radna sposobnost.